Poslanica Kološanima, druga glava. Hoću, naime, da znate koliku borbu imam za vas i za one u Laodikeji i za sve koji nisu vidjeli moga telesnog lica, da se njihova srca uteše i da sjedinjeni u ljubavi dođu do sveg bogatstva, punog razumevanja, do poznaje tajne Božje Hrista, u kom je skriveno sve blago, mudrosti i znanja. A ovo govorim da vas niko ne prevari nagovorljivim rečima. Jer iako sam telom daleko, duhom sam sa vama i radujem se gledajući vaš red i čvrstinu vaše vere u Hrista. Kako ste dakle primili Gospoda Hrista Isusa, tako u njemu živite, ukorenjeni i nazidani na njemu, utvrđeni u veri kako ste poučeni, izobilujući u zahvalnosti. Pazite da vas ko ne zarobi filosofijom i sujetnom prevarom po ljudskom predanju, po svetskim stihijama, a ne po Hristu. Jer u njemu telesno obitava sva punina božanstva, a vi ste puni u njemu, koja je glava svakog poglavarstva i vlasti. U njemu ste i obrezani nerukotvorenim obrezanjem, u skidanju čulnog tela, Hristovim obrezanjem, kad ste u krštenju s njim sahranjeni. U njemu ste zajedno s njim vaskrsnuti verom u delotvornu silu Boga, koji ga je vaskrsao iz mrtvih. I vas, koji ste bili mrtvi zbog prestupa i neobrezanja vaše ploti, oživeo je zajedno s njim, oprostivši nam sve prestupe, na taj način što je izbrisao obveznicu koja je svojim odredbama bila protiv nas i ukloni je, prikovavši je na krst. On je razoružao poglavarstva i vlasti, javno ih osramotio i pobedio ih na njemu. Da nas dakle niko ne osuđuje za jelo ili za piće ili za kakav praznik ili za mladinu ili subotu, ovo je sve samo sen onog što će doći, a stvarnost je Hristos. Niko da vas ne lišava nagrade, želeći da to postigne poniznošću i službom anđelima, upuštajući se u ono što bi rado video, nadimajući se uzalud svojim plotskim umom, a ne drži se glave od koje sve telo povezano i potpomognuto s glavcima i svezama raste rastom koji Bog daje. Ako ste se smrću sa Hristom oslobodili svetskih stihija, zašto dozvoljavate da vam se određuju propisi kao da živite u ovom svetu? Ne dohvati, niti okusi, niti dotiči, što sve upotrebom propada shodno ljudskim zapovesti i naukama, sve ovo izgleda mudrost koja se sastoji u samovoljnoj pobožnosti i poniznosti i nepoštednoj strogosti prema telu, a ne u nečem časnom, već samo radi zadovoljenja ploti.